وكتبه njegove knjige, الكتب المنزله من السماء dakle knjige koje Allah dželešanu spustio sa neba والان تؤمن بالانبياء والرسل عليهم الصلاه والسلام يرى شاء الله يرويسك بوصلانيك والايمان باليوم الاخر كل ما يكون بعد الموت اذا يروش اسودني دان اي sve ono dakle što obuhvata to vjerovanje sudnji dan dakle od stvari koje te čekaju nakon smrti والايمان بالقضاء والقدر يرواني والله جل شانه كذا وكذا الايمان بالله يرواني والله لو قال لك قائل هل انت مؤمن بالله Ako bi ti neko postavio pitanje da li si ti mu'min u Allaha, da li vjeruješ u Allaha? Taqul na'am. Kazat ćeš da, vjerujem. Yaqul kayf akun mu'min billah. A on će te upitati, a kako da ja budem i vjerujem u Allaha? Yaqul tu'min bi tawhid ar-rububiyya wal-uluhiyya wal-asma'i was-sifat wa tu'min bi wujud Allah subhanahu wa ta'ala lan hunak man yunkir wujud Allah subhanahu wa ta'ala. Dakle, da vjeruješ da samo Allah Đelešanu zaslužuje da bude obožavan, da samo On ima najljepša imena i najsavršenija svojstva, da je Allah Đelešanu samo On stvoritelj, obskrbitelj, da mu sve pripada, da samo On daje smrt, daje život i naravno da veruješ i da Allah Đelešanu egzistira, to jest postoji, jer danas imamo ljude koji negiraju postojanje Allah subhanahu wa ta'ala. وَدَلَّ عَلَى وَجُودِ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى الْعَقِلِ وَالْحِسِ والفطره والشرع دل على وجود الله سبحانه وتعالى العقل لان لا يمكن ان ياتي عاقل وينظر في هذا الكون البديع الا ولابد ان يثبت لهذا الكون خالق واحد مدبر سبحانه وتعالى نعم دكله امام четири небитне ствари кои нас упучују без икакве сумње да Аллах جل شانه постоји прво разум العقل разум الثاني الحس يعني تدرك بالحس بالمحسوسات بالحواس الخمس تدرك عندما تدعو تكون في كرب وشدة وتقول يا رب يا رب فرجها تجدها تنفرج نقوم ونصلي وندعو الله سبحانه وتعالى أن يفرج ما نزل أو ينزل علينا الغيث نجد أن الغيث ينزل هذا دليل محسوس نرى أمامنا نعم Dakle, drugi dokaz koji nas upućuje na egzistenciju Allaha subhanahu wa ta'ala jeste jedan od pet čula koje su date čovjeku i ti recimo dobiš Allaha subhanahu wa ta'ala da ti otkloni iskušenje, da ti Allah otkloni iskušenje, ti to vidiš pred sobom kako ti Allah pomaže ili dobiš Allaha subhanahu wa ta'ala za kišu u teškim momentima, pa Allah spusti kišu i ti to vidiš, osjećaš to svojim čulima, dokučuješ to svojim čulima koje ti Allaha subhanahu wa ta'ala da. والفطره كل مولود يولد على الفطره نعم ثلاثه استار كرسبوتو ليكزيستنس الله سبحانه وتعالى يست فطره ورجنا فيرا كل الله جل شانه داو svakog čovjeka to jest iskonska potreba čovjeka za svojim stvoriteljem gospodarom Allahu subhanahu wa ta'ala والشريعه الكتاب والسنه دلت على وجود الله سبحانه وتعالى ذات impossible that четвърта ствар кръспуче екзистенция Аллах субхана ва тааля jeste šerijat to jeste dokaz iz Kur'ana i Suneta koji nedvosmisleno potvrđuju to. Hada rukn al-awwal, al-iman billah subhanahu wa ta'ala. Dakle, to ono što se tiče vjerovanja u Allah subhanahu wa ta'ala, da mu potvrdimo ove stvari koje smo sve nabrali. Rukn al-thani, al-iman bil malaika. Drugi imanski rukn vjerovanju u meleke. Nu'min bi annahum alam gajbi, ja'ni la narahum. Na'am. Dakle, vjerujemo da su meleci dio, dakle, nevidljivog svijeta, mi ih ne vidimo. خلقهم الله من نور الله يستوريو od svjetlost يطيعون الله ولا يعصونه الله su pokorni i nikako mu nisu neposlušni لهم ارواح الله im je dao duše jel da stvorio ih وقلوب وعقول imaju srca i imaju svoje razume svoje razume وكذلك هم اجساد i oni imaju svoje tijelo jel da taj materijalni dio نؤمن بكل الملائكة عليهم السلام. بيرومو وس ملك لكن نيها الله السلام. وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من أسمائهم جبريل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت. ذات بتوجي ميروان يسوع الله الملك كي استوري светлости كي سمو покорни كي ملي سمو послушни. ذات и веруемо у оно што е дошло по питању нивних имена. Дакле, како што смо дужни да потврдимо вјерување у них генерално, дужни смо да потврдимо вјерување у них у смислу
da potvrdimo srcem, dakle, ta imena koja Allah subhanahu wa ta'ala meni spomenuo, poput Meleka Džibrila, Meleka Mikaela Israfila. O Meleka Al-Maut. I Meleka Smrti. Meleka Al-Maut, Meleka Smrti. Wa bima a'lamna Allah subhanahu wa ta'ala min a'malihim. I da potvrdimo, njihove funkcije i obaveze koje je Allah Dželešanu dodijelio. Džibril muakkal bil wahi. Dakle, Džibril je zaduženo da Allah Dželešanu spuštanje objave. Meleka Al-Maut qabdha arwah al-khalq. Dakle, melek smrti, dakle, zauzimanje duše Allahovim stvorenjima. وَبِمَا أَعْلَمَنَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَ مِنْ صِفَاتِهِمْ. I da, dakle, vjerujemo da im je Allah Dželešanu dao određena zaduženja, jel, funkcije obaveze, kao i da potvrdimo, dakle, svojstvo koje mi je Allah subhanahu wa ta'ala dao njihovim stvaranjem. لَا يَعْصُونَ اللَّهُ مَا أَمَرَهُمْ. Dakle, prvo, kao što smo i rekli, da nisu neposlušni Allah subhanahu wa ta'ala, da stalo njemu pokornost izvršaju ono što Allah subhanahu wa ta'ala naredi. وبكل ما اخبر الله سبحانه وتعالى به واخبر به رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الملائكه نعم عليه السلام اذا potvrdimo vjerovanje u njih dakle u svim detaljima koji se tiču njih a koji su spomenuti u Kur'anu i Sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem الركن الثالث من اركان الايمان الايمان بالكتب treći imanski rukn jeste vjerovanje u Allaha i knjige. نؤمن بأن الكتب المنزلة من السماء بأنها كلام الله منزلة غير مخلوقة. Dakle, potvrđujemo dubokim imanom da su Allahove knjige objavljene od Allaha, spuštene njihovim, objavljene njegovim, dakle, vjerovjesnicima, poslanicima, i da su one spuštene, objavljene, te da nisu stvorene. Jer je to Allahov govor njima objavljen i on nije stvoren. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala anzala ma'a kulli rasulin kitab. Te da je svakom rasulu, dakle poslaniku, dao određenu knjigu. Nu'min bi kulli al-kutub al-munazzala min as-sama. Potvrđujemo sve vjerovanje u sve knjige koje su objavljene i spuštene sa neba. Wa bima a'lamana Allah subhanahu wa ta'ala min asma' hadhihi al-kutub. I sve ono što se tiče imena tih knjiga, potvrđujemo to također. Al-Qur'an والتوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وموسى عليهم الصلاة والسلام. Dakle, potvrđujemo naše vjerovanje da je Allah Dželešanu objavio te knjige sa neba, ali potvrđujemo njihova imena, dakle, Kur'an koji je objavljen Muhammedu, dakle, imam Tevrat, Musa alaihi salamu, Inđil Isa alaihi salamu, Suhufe Ibrahima i Suhufe listove, Musa alaihi salamu. Zebur Davud alaihissalam. Na'am. Thumma nu'min kadhalik bima kull ma ja'a fiha. Te potvrđujemo istovremeno sve istine, sve ono što je došlo u njima, tako kako su objavljene od Allaha subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-Qur'an nasikh li tilka al-kutub. Te da Kur'an svojim objavljivanjem je zapečatio, dakle, objavljivanje svih knjiga, to jeste Kur'an je derogirao sve te prijašnje objave. Na'am, hada al-iman bil kutub al-munazzala min as-sama' la bud an nu'min bi kull kitab anzala Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Dakle, potvrdit ćemo vjerovanje u Allahove knjige onako kako je to došlo od Allah subhanahu wa ta'ala i od njegovog poslanika, dakle, sve te knjige su spuštene sa neba. الايمان بالانبياء والرسل عليهم الصلاه والسلام. Zatim sljedeći rukn imanski jeste vjerovanje u Allaha i vjerovjesnike i poslanike. Nu'min annahum abid la yu'badun alayhim as-salatu was-salam wa akmal ibadah hiya ma ja'at anhum wa rasul la yukadzabun alayhim as-salatu was-salam. Na'am. Dakle, potvrđujemo da su oni Allahovi vjerovjesnici, Allahovi robovi, stvoreni od krvi i mesa, koji se ne obožavaju, a koji su bili na najvećim stepenima ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala, te da su oni Allahovi poslanici koji ne govore ništa drugo osim istine i onoga što im je objavljeno. Addul amana. Dakle, dostavili su emanet. Wa nasahu l'umma. Posavjetovali su umet. Wa ballagu l'balaga l'mubina l'wadih. I dostavili su, dakle, suju
objavu i ono što im je Allah objavio na najljepši i najjasni način. وجاهدوا في الله حق جهاده. I po pitanju vjere su se borili i dali maksimum svog truda. نؤمن بجميع الانبياء والرسل عليهم الصلاه والسلام. Vjerujemo sve Allahu i vjerujemo i vjerovjesnike i poslanike. وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من اسمائه. Kao i potvrđujemo vjerovanje u sva ta imena koja se njih tiču. وصفاتهم. Njihova svojstva. والاخبار التي جاءت عنه كاو يفطرجمو sve informacije ili dakle vijesti koje se tiču njih a koje su došle vjerodostojnim putem وان اول الانبياء ادم da je prvi od vjerovjesnika enbija Adem alejhi salam واول الرسل نوح a da je prvi od izreda poslanika Nuh alejhi salam وخاتم الانبياء والرسل محمد عليه الصلاه والسلام a pečat svim tim vjerovjesnicima i poslanicima jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kul man idda'a an-nubuwwa aw ar-risala ba'd mawt an-nabi sallallahu alejhi ve sellem fa huwa wallahi kadhib wa kafir kufr akbar mukhrij min al-milla. Te shodno tome jasno je zaključiti da svaki onaj koji tvrdi da ima vjerovjesništva ili poslanstvo nakon Muhammed sallallahu alejhi ve sellem negira Allaha dželle šanuhu i čini kufr, Allah subhanahu wa ta'ala i na taj način izlazi iz milleta, to jeste vjera Islama. Al-rukn al-khamis. Peti imanski rukn. Al-iman bil jevm al-akhir, al-iman bi kul ma yakun ba'd al-maut. Vjerovanje u sudni dan, posljedni dan, to jeste sve što to vjerovanje obuhvata od stanja i stanica nakon smrti. Khuruj ar-ruh. Izlazak duše iz قبض الملائكه للروح dakle da meleci uzmu tu dušu عذاب القبر kaburski azab نعيم القبر kaburski ugođaj ili dakle nagrada koju će imati vjernici u kaburu u smislu da im ne bude tjesan kabur i slično što je došlo u hadisima اسئله القبر الثلاثه tri pitanja koja će se postaviti u kaburu i to je dio vjerovanja u sudnji dan. Posljednji dan. Al ba'th ba'd al maut. Dakle, proživljenje nakon smrti iz kabura. Al jaza. Nagrada. Hawd an nabi alayhi salatu was salam. Poslanikovo vrelo hawd. Al janna. Janna. Al nar rasul alayhi was salam. Također vjerovanje u posljednji dan obuhvata pored vjerovanja u Allahu sallallahu alayhi wa sallam. Allahu poslanik sa vasem haud obuhata vjerovanje u dženet i vjerovanje u džehennem, dakle da je Allah Dželšanuhu stvorio dženet primio vjernicima, džehennem nevjernicima, molim Allah da li sačuva od vatre. Kul ma yakun ba'da al-maut huwa min al-iman bil yawm al-akhir. Dakle, sve što se tiče ti stanica nakon smrti spada u vjerovanje u posljednji dan, sudnji dan. Ar-rukn as-sadis min arkan al-iman bil-qada'i wal-qadar. Šesti imanski rukn jeste vjerovanje u kada i kadar Allahu određeni sudbinu. Al iman bil qada wal qadar yatadamman al iman bi maratib arba. Te šesti imanski rukn dakle vjerovanje u Allahu dželešanu određeni obuhvata četiri aspekta ili četiri stvari. Al awwal al ilm an tu'min anna Allah subhanahu wa ta'ala alima kul shay. Prvo prvi aspekt vjerovanja u Allahu određenje jeste al-ilm, znanje, to je da znaš da Allah dželešan, da budeš svjestan i da vjeruješ da Allah dželešan sve poznaje. Al-thani, an Allah subhanahu wa ta'ala amara al-qalam bi an yaktub maqadir kull shay'in ila an taqum as-sa'a. Te da Allah dželešan shodno svom srdečnom znanju i poznaje i javno i tajno i ono što je tajno, što je tajno i od tajne, da Allah dželešan sa druga stvar naredio peru da zapiše sve što će biti od tih određenja i sudbina do sudnjeg dana. Dakle, da zapiše sve sudbine, svi stvorenja do sudnjeg dana. A thalith, al maši'a, anna l'abd, lahu maši'a, lahu irada, lahu amal, lakin hadhi al maši'a wal irada, labud an takun tahta maši'atillah. Fama sha'a Allahu kan, wa ma lam yasha'a lam yakun. Treći aspekt jeste al-mashi'ah, mashi'atullah, to jeste Allahova volja. A to znači da, pored Allahu dželešanu vole, kao nešto što je nadređeno, dakle nešto što je prvo, dakle i Allahov rob
čovjek, insan, ima također slobodu izbora, ima, ima i svoju volju, međutim ta volja podređena Allahovoj volji, to ono što Allah hoće bit će, ono što neće, neće biti. To je ono što je bilo, nije to moglo da desiti, ono što nije bilo, nije to moglo potrefiti. Arabi' al-khalq wa huwa anna al-'abd makhluq wa a'mal al-'ibad mithl al-'ibad makhluqa mithluhum wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Na'am. Dakle, da spomenemo prethodno, dakle, da vjeruješ da sve ono što Allah Dželešanuhu odredio nije te moglo mimoići, ono što te mimoići nije te moglo zadesiti, i onda imamo al-khalq, da sve Allah Dželešanuhu stvorio, dakle ti postupci ljudi, njihove riječi i postupci da se sve Allah Dželešanuhu stvorio. Al-martaba al-thalitha min maratib ad-din al-ihsan. E sada imamo treću stepenicu vjere, a to je ihsan. Dakle, govorili smo islam, pa smo spomenuli pet islamskih šarti ili ruknova, pa smo govorili o imanu, spomenuli šest imanskih ruknova, e sad govorimo o ihsanu kao trećoj stepenici vjere. Al-ihsan rukun wahid. Ihsan sam po sebi jeste jedan rukn. أن تعبد الله كأنك ترى عبادة رغبة وحب وشوق فيما عند الله. دكلا إحسان ناتي دابوجا لش الله سبحانه وتعالى استنسي إسكرن وكما دا ليديش تدا توبوجا لاني إتا إحسان وإبادته بودة فرجت لوبابلو تشيجنيوم زا الله سبحانه وتعالى تويس فوريتل من غسبدار. وهذه هي عبادة الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. دكلا to se tiče i to je deređa Allahovih vjerovjesnika i poslanika u ibadetu. Fa in lam tastati' al-wusul ila hadhihi al-martaba 'ibadat ar-raghba wa al-hubb wash-shawq fi ma 'inda Allah, tantaqil al-martaba al-thaniya. Pa ako ne postigneš ovu deređu ihsana, to jest ibadet Allahu džellelahu, kada ga vidiš sa željom i čežnjom i stremljenjem njemu ibadetu, onda bar se spusti i dostigni نيجو درجة أطوية. المرتبة الثانية عبادة خوف وهرب وتسمى عبادة المراقبة، فإن لم تكن ترى فإنه يراك. خوف وهرب. نعم. دكلا نيجي ستيبن تو عبادة الله سبحانه وتعالى إحسانا يست دا أكو غن أبوجاواش ستوم لوباو لوچيجنيوم ستريمليوم شتو أوديكا عبادة فيرويتيك وبوسلانيكا وندا دا غوبوجاواش إستراها i strahopoštovanje prema njemu. Ako ti njega ne vidiš, on doista tebe vidi. To je da te ibadet Allahu Dželešanuhu, ibadet ul-muraqabe, da obožavaš Allahu Dželešanuhu svjestan da te on, da te vidi, da se bojiš njega. Jabqa ma'ana al-shirk, nesal Allah afiju as-salam, fa yanqasim al-shirk ila qismayn. Dakle, sad ćemo reći da širk ima svoja dva ogranka ili dvije vrste širka. Širk akbar muhrij min al-milla nasr afa salama idha mat alayh fa huwa mukhallad khulud abadi fi an-nar. Dakle, veliki širk koji izvodi čovjeka iz vjere. I ako čovjek umre na širku, a ne pokaje se prije svoje smrti, ako dakle čovjek umre na ovom velikom širku i ne pokaje se prije svoje smrti, bit će vječno u vatri. وَإِذَا تَعَبْ قَبْلَ الْمَوْتِ تَعَبَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَ عَلَيْهِ. A ako se pokaje prije svoje smrti za taj širk, onda će malo oprostiti. الذبح لغير الله محبة وتعظيما، الذبح لأصحاب القبور، الذبح للجن. Šta spada u polje velikog širka da kolješ kurban nekom drugom mimo Allahu, dakle svejedno da to kolješ šejhovima, da koleš, recimo, da se približiš time određenom džinu, šeitanu. Dua al-amwat. Da moliš i dozivaš umrle, da ti pomognu, otklone nevolju, donesu kakvu korist. At-tawaf hawla al-qubur. Da činiš tavaf u smislu ibadeta ko kaburova. Mahabbat. الأنداد والأصنام محبة مساوية لمحبة الله. نتاي ناتشي شتو تش فولتي اي بوستيريتي الله سبحانه وتعالى وتو لوبي سلوبا ولو كل شيء ديما يل بريما اوناي تيم ايدوليما اي كوميريما كوي سو بوجاوا يو ميما الله. القسم الثاني شرك أصغر. تي بيلو
značenje velikog širka i ono što on obuhvata, a sad imamo mali širk. Ida mat alej nesal alavi as-salama, yu'adzab bi qadri shirki thumma yadkhul al-jannah. Ako čovjek umre sa malim širkom, dakle, ako čovjek umre, ne pokaje se, dakle, prije su ostavili za taj mali širk, neće biti vječno u vatri. Boravit će dok se ne očisti od toga malog širka, a zatim će ga vas svoju milošću izvesti iz vatre. Al-halif bi ghayri Allah. A to obuhvata sljedeće stvari, da se kuneš nečim mimo Allaha. Al-halif bi nabiji sallallahu alaihi sallam. Da se suneš vjerovjesniku, recimo tako bi vjerovjesniku. الحلف بالأمان da se kuneš čašću emanetom بالعروبة da se kuneš arabizmom to jest arapskim nacionalizmom بالوالدين da se kuneš roditeljima قول ما شاء الله وشئت da kažeš recimo šta Allah hoće i ti قول ما شاء الله وشئت نعم da te, recimo čovjek vidi nešto je bilo i kažeš ono što je bilo je ono što je Allah htio i ti. To što je zabranjeno, dakle može se reći što je Allah htio samo, jel da to je dozvoljeno, a čovjek recimo kad spominje razloge događanja nekog postupka može da kaže recimo ovo se desilo zahvaljujući Allahu, a zatim tebi. To jest Allah te odabrao kao sebe. Labud an nahdar min ash-shirk al-asghar wash-shirk al-akbar. Dakle, moramo se sačuvati i obratiti pažnju na spletke velikog i malog širka. Fal maratib arba. Maratib arba. Bi khusus mada? Bi khusus al muharramat kulla. Dakle, imamo, širk wa gajru. Dakle, imamo sad četiri podjele kada su u pitanju svi harami i sve zabrane. Sagair. Imamo, dakle, prva, dakle, ta stepenica, dakle, najmanje te stvari, dakle, u svom minimalno odnos. وأعلى من الصغائر كبائر. Zatim imamo da te mali grijesi, onda imamo velike grijehe. وأعلى من الكبائر الشرك الأصغر. Ono što je veće od velike grijeha, to je mali širk. وأعلى من الشرك الأصغر الشرك الأكبر. A ono što je veće od malog širka, to je veliki širk. Dakle, ovo su četiri podjele kada su u pitanju grijesi. Mali grijesi, veliki grijesi, treće dakle, to je čini ili veličini, jeste mali širk, onda veliki širk. فالصغائر تؤدي إلى الكبائر. Ako čovjek ustraje na malim grijesima, to će ga nedvosmisleno odvesti u velike grije. والكبائر تؤدي إلى الشرك الأصغر. Također i veliki grijesi će to odvesti i približiti malom širku. والشرك الأصغر صلى الله عليه وسلم يؤدي إلى الأكبر. A molimo Allah da nas sačuva, mali širk može nas odvesti i može odvesti čovjeka u veliki širk. Ida labud an na'ti bit tauhid wa nashtani bil shirk. Dakle, moramo shvatiti, razumjeti, pojmiti i živjeti u značenju tauhida. Jel da? Kako bi nas Allah sačuvao širka. Allahumma arina al-haqqa haqqan wa rzuqna ittiba'a wa al-batila batilan wa rzuqna ijtinaba wa Allahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Dakle, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ukabuli, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji ćemo shvatiti i molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo primi, dakle, toliko za večera, za ovo obraćanje i druženje, a zahvala pripada Allaha subhanahu wa ta'ala i najljepši salavat selam na poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ukoliko ste raspoloženi, brže ćemo dovršiti, dakle, ovu temu jako bitnu nakon jacije namaza. A u jeli da ne te opa? Ili ako hoćete, možemo da stanemo. Što mislite, braću ovaj? Ma no taj alaikum, na ufadu sifat as-salah, u sifat al-wudu, u tjemu, u tisar, u šeimena adab al-hlaq, u ne te opa. Dakle, u kraćim crtama pojasnit ćemo opis namaza, opise abdesta, tajemuma, gusula i nakon toga kazat nešto, kratko se osvrnut na pitanje morala, i karakterne osobine u islamu. Ena na, nusalli u ba'da islamu. Dakle, klanjat ćemo nakon namaza, ćemo dovršiti da sala bi šuma gradi za strpljenje sabu i Allah da svako dobro. Zakom Allah. Dakle, odmah nakon par namaza ćemo